Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Nišu, po nalogu Osnovnog javnog tužilaštva u Aleksincu, podneli su krivičnu prijavu u redovnom postupku protiv 64-godišnjeg muškarca iz Aleksinca, zbog sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda. Prilikom pretresa kuće i drugih prostorija osumnjičenog i u njegovom automobilu, policija je pronašla 52 kg rezanog duvana i vagu za merenje.